Kako piše Nova, osnivaču Arsenal Festa bit će posthumno dodeljena plaketa Svetog Đorđa. Mikici Zdravkoviću, muzičaru i jednom od osnivača Arsenal Festa, na svečanosti povodom dana Kragujevca 6. maja, posthumno će biti dodeljena plaketa Svetog Đorđa, priznanje koje se dodeljuje istaknutim pojedincima za afirmaciju grada u zemlji i inostranstvu. Mikica Zdravković preminuo je u novembru prošle godine od komplikacija izazvanih koronavirusom u 47. godini, a tokom svoje muzičke karijere ostavio je veliki trag na muzičkoj sceni Kragujevca i Srbije kao basista bendova Čovek bez sluha i Vesele 80. Bio je jedan od osnivača regionalno poznatog festivala Arsenal Fest i veliki promoter tog muzičkog događaja.